Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis u Srednju školu unutrašnjih poslova u Sremskoj Kamenici za narednu školsku godinu. Ta obrazovna institucija, osnovana početkom prošle godine, privukla je pažnju mladih koji žele da se obrazuju u oblasti bezbjednosti i unutrašnjih poslova. Oni koji će konkurisati, neophodno je da ispune sve uslove koji se traže. Da imaju državljanstvo Republike Srbije, da imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije, da imaju najmanje 17 godina, počev od 1. septembra, odnosno kandidati koji su rođeni posle 31. avgusta 2007. godine, da se protiv kandidata ne vodi krivični postupak, odnosno da mu nije izrečena vaspitna mera ili kazna maloletničkog zatvora, kao i da ispunjavaju kriterijume zdravstvene, psihološke i fizičke sposobnosti i bezbednosne uslove za sticanje obrazovanja. Roditelji ili zakonski zastupnici kandidata podnose prijavu uz prateću dokumentaciju koja uključuje izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o državljanstvu, uverenje o prebivalištu, uverenje nadležnog suda ne starije od 6 meseci, izvod iz zdravstvenog kartona i popunjen upitnik o kandidatu. Nakon predaje dokumenata kandidati će biti pozvani na selekciju u prostorijama škole. Preliminarna rang lista formirat će se na osnovu rezultata testova koje kandidat položi. Na svaki korak kandidat ima pravo ulaganja prigovora iz opravdanih razloga. Konkurs je otvoren i za dečake i za devojčice, a po završetku četvorogodišnjeg školovanja učenici koji zadovolje kriterijume imaju mogućnost zaposlenja u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Sve informacije o konkursu mogu se pronaći na sajtu Srednje škole unutrašnjih poslova Jakovne Nadović i na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, a dodatne informacije dostupne su i u policijskim stanicama. Pozivamo sve dečake i devojčice koje privlači posao policajca da se prijave na konkurs i postanu deo našeg tima. Konkurs je otvoren do 26. februara ove godine podnošenjem potrebne dokumentacije u policijskoj upravi u Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu.